kutibe alejkum idha hadara ahadakum al-maut in taraka khayra. Ko ostavi za sebe dobro. Ko ostavi za sebe dobro. Ovdje je dobro bez razilaženja među učenjacima i metak. Ova riječ hajren, hajr koji je spomenut, to je i metak. Allah ga naziva kako? Hajrom. I zato ne postoji u dini islamu dokaz. Ili bolje kazati. Ne znam da postoji dokaz u dini islamu koji spominje i metak u pogrednom kontekstu. Gdje god vam neko uzme ajet ili hadis, pa čak i izjav učenjak, i dokazuje njome kako je imetak nešto pogrdno, znaj da nije dobro razumio ni ajet, ni hadis, niti je shvatio riječ učenjaka. A ako neko zna nešto od toga, bilo bi dobro da nam kaže, jer ja zaista nisam nigdje naišao na dokaz koji osuđuje imetak općenito. Ako se osuđuje imetak i bogatstvo, onda se osuđuje čovjek koji ima taj imetak, a ne osuđuje se imetak kao imetak, jer je nazvan hajrom. Ne može biti nikako hajr nešto loše, ne može biti ta kontradiktornost. Pa imetak dobro. Kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, divan je dobar imetak u ruci dobrog čovjeka. Pa je znači vezan imetak za šta? Za vlasnika. Ma ima dokaz. Ima dokaz. Kako ne? Kaže poslanik, sallallahu sallam, u hadisu, koga bliže Tirmizi, koji je vjerodostojan. Svaki umet ima svoje iskušenje, svoj fitnet, a iskušenje moga umeta je imetak. Mal, pare. Pa kako možete reći da nema dokaza? Kad ima šta? Dokaz. Zato što ko ima para, neka za što prije toga šta? Rješava. Jer ima veliko iskušenje u svome šta? U svome posjedu. Ma ne misli se na to. To je iskušenje. I žene su iskušenje ovome umetu, i muškarcima općenito, je li tako? I iskušenja ima mnogo. Međutim, poenta je u tome kako se ti postaviš prema tom iskušenju. Ili hadis, nisu dva gladna vuka ništa manje opasna po čovjeku u vjeru od njegovog nastojanja da stekne, ne znam, vlast, da stekne imetak. Kako to šlo od iskotir mizije. Kako dva gladna vuka kada uđu u stado, je li tako, šta ostane? Vuna. E tako i metak i ugled ruše čovjeku u vjeru. Ba ruše onoga čiji metak je ušao u njegovo šta? Srce. Pa i metak koji dolazi u ruku, ide iz ruke, on je opasan. I on je hajr, on je dobro, nazvan Kur'anom, tako. I na drugim mjestima doćemo do toga. Ali meta koji klizne iz ruke u srce, e onda je problem. Ne može ga više iz srca šta? Pa nije i meta osuđen kao i meta. Da ti neko, kad ti neko kaže, brate, obuzeo te dunjaluk. Ako misliš u smislu da čovjek ima dunjaluk u svojim rukama, pa da ga dijeli i da pomaže ljudima, nije ga obuzeo dunjaluk. I zato zuhd je vezan za čovjekovo srce, a nije vezan za njegovu ruku. Pa je Osman ibn Affan bio najveći zahid na zemlji, iako je imao para da dijeli, da opremi vojsku cijelu. A naćete čovjeka, nema ništa. A nije zahid. Zato što je gladan. Pa je imetak vezan za čovjekovo šta? Za čovjekovu ruku. Ako uđe u srce, to je problematično. I imetkom se radi iz ruke u ruku. Ne smije preći tu granicu. I do tog momenta imetak je hajr.
A ako pređe tu granicu, onda je šta? Onda je šar. Šar je imetak ili onaj kod koga je imetak? Kod koga je šar? Vlasnika imetka. Opet se vraća na njega. Znači, nema argumenta i dokaza. Opet se vraćamo na prvo mišljenje. Nema imetka, nema dokaza da je šta imetak nešto loše. To nema. Nego samo je pitanje vezano za čovjeka. Zna li raspolagati tim imetkom ili šta? Ne zna raspolagati tim imetkom. Je li mu otvorio svoje srce ili mu otvorio svoju ruku? Pa da, znači, bude vezan za čovjekovu ruku. A brojni su argumenti koji ukazuju da je imetak hajr. I najćemo, spomenut ćemo par ajeta u Kur'anu koji su došli u tom kontekstu koji imetak nazivaju znači nečim što je dobro. Jer čovjek se ne može u dosta slučajeva njegova pokornost može mu biti uskraćena zbog toga što nema za osnovne svoje potrebe. Ima hadisi kudcija. Šejh Albani ocjenio vjerodostojno da je uzvišeni Allah rekao, kaže, nisam spustio imetak ni zbog čega, nego da mi ljudi uspostave namaz. Pa imetak spuštan da bi ti uspostavio šta? Namaz. Da bi napravio džamije, da bi mogli izgraditi džamije, da bi moglo opremiti džamije, da bi mogao otići do džamije, da bi mogao... Pa je imetak hajr.